Srbija je zemlja kandidat za članstvo u Evropsku uniju, je zemlja koja pregovara jedan određeni broj poglavlja za članstvo u Evropsku uniju. Sljedećih 5 do 10 godina Srbija će otvarati nova poglavlja o članstvu u Evropskoj uniji i jednostavno Evropska unija nema šta da ponudi Srbiji u kratkom roku kako bi to bila neka određena incentiva za postizanje sporazuma. U tom smislu, kada pogledamo tri strane, vidimo jednu situaciju koja je vrlo komplikovana i jednostavno ne postoje temelji na osnovu kojeg bi mogli reći da u sljedećih 12 mjeseci se može postići neki značajniji progres u okviru dijaloga.